Osnovna muzička škola Filip Višnjić od ovog septembra nalazi se na novoj adresi u Karađorđevoj 85. Ova ustanova koja je u Šidu osnovana pre 58 godina do sada nije imala svoj objekat te je zbog toga nekoliko puta menjala lokaciju. Vanredne okolnosti rada uslovljenih epidemijom i preseljenjem u nove prostorije nisu omele učenike škole da pripreme odličan program koji su nedavno izveli u sklopu Višnjićevih dana. Tom prilikom direktorka muzičke škole Nevena Bajić kazala nam je kratko o planovima za naredni period. Ne pravimo neke velike planove, nadamo se da ćemo da održimo te naše standardne aktivnosti, znači za sljedeći mjesec, pred krajem mjeseca će da budu ti prvi javni časovi, gledat ćemo da budu tim naći ćemo negdje možda neku salu da bude malo ipak da omogući da publike više dođe, a da opet to da bude na nekoj distanci, da sede, tako da eto, to je za početak javni časovi za sljedeći mjesec, da sviramo, da vežbamo, da se trudimo, da radimo, pa ćemo ići korak po korak, nadamo se da će brzo i ova situacija malo da se smiri, pa da ćemo moći onako punom parom, jer ipak naše aktivnosti zahtevaju i puno publike i puno učesnika, tako da smo još uvijek onako oprezni što se toga tiče. Što se tiče takmičenja, za sada mislim da nećemo, bar sigurno do decembra mjeseca nećemo učestvovati na takmičenju, jer generalno ovo je neki period kada takmičenja negdje i nema. Većina takmičenja je prešla na neki online, pokušali su, znači sa time, isto verujem da većina organizatora isto čeka da vidi kakva će situacija biti i verujem da će ukoliko bude malo oštrija situacija da će to da bude online, ukoliko ne, verujem da će da bude onako kako smo i navikli, tako da i za time mi se spremamo, mi razmišljamo kao da će to da bude, ali za sada, za ovu godinu možda samo u decembru mi ćemo imati naše školsko takmičenje u svakom slučaju i mi smo razmišljali i o tome ukoliko bude situacija da ne dozvoljava da organizujemo uživo, mi ćemo isto probati da organizujemo online, nećemo odustati od te ideje, tako da online ili uživo, ali bit će nešto. Uz muziku je život lepši, a mi verujemo da će se uskoro steći uslovi za još jedan lep koncert i druženje sa talentovanim đacima ove škole.